200 učenika osnovnih i srednjih škola sa prostora Tuzlanskog kantona dobilo je stipendiju kantonalne vlade. Jedna od njih je i Larisa, učenica srednje ekonomsko-trgovinske škole u Tuzli, koja je svoju stipendiju zaradila na osnovu ocjena, ali i dosadašnjih postignuća na raznim takmičenjima. Učestvovala sam na takmičenjima iz engleskog, iz njemačkog i iz islamske vjeronauke i tim takmičenjima sam i zaslužila ovu stipendiju. Znači mi što eto, imam neki džeparac i mogu kupiti sebi i priuštiti nešto što mi je želja da imam. Potpisivanjem ovih stipendija, kantonalna vlada i Ministarstvo obrazovanja u narednih godinu dana finansirat će 94 srednjoškolca i 106 osnovaca iz cijelog kantona. Za ove stipendije izdvojeno je oko 230.000 konvertibilnih maraka. Srednjoškolci će dobiti po 1.350, a osnovci po 1.000 konvertibilnih maraka, a isplate će biti podijeljene na 4 jednake rate. Važno je naglasiti da pored nekih stipendija koje su više socijalne naravi, a koje mi dodjeljujemo, ovo nije slučaj. Ovdje se stipendije dodjeljuju po kriterijima za one učenike koji su ostvarili najbolje rezultate i za one učenike koji su nadareni, te u tom kontekstu želim kazati da mi na ovaj način podržavamo one učenike koji najviše doprinose i mi smo uvjereni da će oni to na najbolji mogući način znati vratiti Bosni i Hercegovini i da će oni izgraditi bolju državu. Ajla je također jedna od 200 stipendista. Trenutno svira klavir, a pohađa srednju muzičku školu u Tuzli. Za sebe smatra da je dobra u onom što radi, te da je stipendija rezultat njenog rada i truda. Novac planira usmjeriti u kupovinu novog muzičkog instrumenta, te u dodatne časove klavira. Samim tim što se bavim već 10 godina sviranjem, bila mi još jedna velika motivacija ova stipendija i stvar samo sam sebi dokazala da sam dobra u onome što radim. Stipendiranje učenika dugogodišnja je praksa Ministarstva obrazovanja, a same stipendije, osim što su namijenjene učenicima, mnogo pomažu i njihovim roditeljima. Samra je ponosna majka maloljetnog stipendisti, kojoj ova stipendija mnogo znači. Osim što će pomoći njenom sinu, pomoći će i nju, jer kako kaže, školovati učenika nije lako. Školovanje, iako je besplatno generalno, jako mnogo roditelji ulažu u djecu, pogotovo djecu koja žele osim osnovnog i srednjeg obrazovanja da se i muzički obrazuju, da budu i sportisti. Ja bih rekla da je moj sin još i vrhunski sportista, tako da jako je mnogo izdataka, tako da nam ovo znači kao velika podrška. Stipendisti prve isplate mogu očekivati krajem narednog mjeseca, a iz ministarstva kažu kako je ovo pozitivna praksa kojom planiraju zadržati učenike u Bosni i Hercegovini. Dževad je jedan od učenika koji svoje znanje planira ostaviti u Bosni i Hercegovini, kako bi usavršio i sebe, ali i svoju zajednicu. Ovu stipendiju mislim da zaslužujem na osnovu postignutih rezultata iz takmičenja iz matematike i planiram ih uložiti u nastavak školovanja. Ajla, Dževad, Larisa, ali i mnogi drugi stipendisti samo su dokaz da Bosna i Hercegovina ipak ima dobar obrazovni sistem koji vrednuje najbolje učenike te da je budućnost u svjetlim rukama.